I ove godine je veliki broj mladih ljudi bez radnog iskustva ili sa iskustvom kraćim od 6 mjeseci prijavilo se za program Moja prva plata. Iz Pčinjskog okruga ukupno se prijavio 891 kandidat. Prijava je trajala do 6. decembra, a već danas je počela selekcija kandidata. Presek broja nezaposlenih lica koja su aplicirala za učešće u ovom programu po opštinama izgleda ovako. U Vranju je ukupno prijavljeno 395 kandidata, a što se tiče opštine Vranjska Banja 3, u Bujanovcu 37, za opštinu Bosilegrad 18, Vladičin Han 21 nezaposleno lice, u Surdulici 23, Preševo 321 nezaposleno lice i Trgovište 73 nezaposlenih lica. Od današnjeg dana, od 7. decembra pa do 22. decembra, trajeće faza selekcije nezaposlenih lica od strane poslodavaca. Konačna lista poslodavaca sa brojem izabranih nezaposlenih lica i brojem pozicija trebalo bi da se nađe na sajtu Nacionalne službe za zapošljavanje 29. decembra. Faza potpisivanja ugovora je predviđena od 1. do 19. januara 2024. godine i upravo je to period kada će i započeti sprovođenje ovog programa Moja prva plata. U toku 9 mjeseci mladi ljudi sa završenom srednjom školom ili fakultetom moći će da se osposobe za obavljanje posla kod određenog poslodavca. Ujedno, na ovaj način pruža se i podrška privredi u rešavanju problema sa nedostatkom kadrova. Uz ovaj program mogu steći to neko prvo iskustvo koje će im možda biti prekretnica za dobijanje posla kod tog poslodavca gdje i obave program Moja prva plata, ali također i eventualno za konkurisanje kod nekog drugog poslodavca jer će svakako biti konkurentniji na tržištu rada. U Pčinjskom okrugu broj nezaposlenih zaključno sa 30. novembrom iznosi oko 18.000, dok je u Vranju nezaposleno 5.351 lice.